Snimam kule. Dobar dan, dragi gledalci, evo ovdje nam je sa vama Ševo Ranko, koji u Teksasu studirao izgleda konjarstvo, evo da se nalazi u regiji Veriče država konje. Što te zato nam pobude slali, maj, u Teksas. Zato pare vodi, a? Ima si, koje smo mi pare dali, sam da vi zna. Jače moraš dreknut. To ha, slabo, ništa. Ja malo ovako uvodat u konje. Osmiješ. Ha! A ovog sam ošišao jer viš da nema gribe. Evo ga sad, Vlado. E, nemoj kume, kako ide sad, kako je Ranko? Na, dobro, sad na drugu stranu. Diplomirani. Ne, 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 ne,